voćnjacima i vinogradima što se tiče hemijske tretmana. Znači, mi imamo sad, što se tiče voćke, to je breskva i nektarine, u njihovim zasadima treba izvršiti preventivno, znači, tretiranje preparatima na bazi bakra. I za to je sad ovih dana, petak, subota, nedelja, ponedeljak, pratili smo uslove, znači temperaturne, da se noću ne spušta, znači ispod nule temperatura, a u toku dana, par dana od dana tretiranja, da bude, znači, minimum 5 stepeni u plusu. I posle par dana ćemo raditi preparate za suzbijanje prouzrokača bolesti Tafrina deformans. To će biti vjerojatno preparati na bazi cirama, dodina, ditianona i izvršit ćemo i taj tretman. To se prati, znači također zelena tačka na breskvama pred kišu kada su infekcije 99,9%.